Preko 40 izlagača pripremilo je zanimljive sadržaje namenjene deci. Zabavni parkovi, animatori, TV junaci, fotografisanje sa Deda Mrazom, dodela novogodišnjih paketića samo su deo sadržaja prestojećeg dečijeg sajma. Na Šumadija sajmu tokom 2019. organizovano je 20 sajamskih manifestacija. Prestojeći dečiji poslednji je u ovoj godini. Na sceni će se smenjivati raznovrsni sadržaj i programi plesnih grupa, dramski igrokaz i folklor. Dečiji sajam krunisaće veliki maskembal. Edukativni deo programa ove godine pokriva pokazna vežba vatrogasne jedinice i sve vreme prisustvo Doma zdravlja sa svojim kompletnim razvojnim savjetovalištem. Također, jako je bitno naglasiti da tradicionalni veliki gradski maskembal i ove godine se održava poslednjeg dana sajma u 16 časova, kao i svih prethodnih godina. I ove godine očekujemo brojne kreativne maske, a za one najkreativnije pripremili smo prigodne poklone. Sportsko-privredno društvo Radnički ove godine je partner Dečijeg sajma. Veliki broj dece predano trenira u brojnim sportskim klubovima. Popularizacija sporta i zdravog načina života biće deo sajamske manifestacije. Druženje sa šampionima vaterpolo i odbojkaškog kluba koji su ostvarili odlične rezultate planirano je na sajmu 14. decembra od 13 časova. Više od 600 mališana trenira u Sportsko-privrednom društvu Radnički u raznim sportu, u raznim kategorijama i ako na sve to dodamo da otprilike isti toliki broj koristi naše prostore, našu infrastrukturu nekim drugim klubovima, dakle gde se razvijaju i mladi atletičari i plivači i rvači i drugi triatlonci i tako dalje, dakle to je jedna ozbiljna, pošto govorimo o deci ne možemo reći brojka, ali jedna ozbiljna energija koja gravitira ka sportsko privredno društvo Radnički. Mislim da je to jedan pravi valjani razlog da se mi pojavimo na ovom sajmu baš kao partneri. Prvi put na Dečijem sajmu biće prisutni zaposleni iz Doma zdravlja. Tim preventivnog centra, pedijatri, logopedi, deči psiholozi i defektolozi biće otvoreni za saradnju sa posetiocima tokom 3 sajamska dana. Među posetiocima sajma naći će se i mališani preškolskih ustanova Đurđevdan i Nada Naumović. Vrata uzbudljive zabave za mališane na sajmu zatvaraju se 15. decembra.